Lider pokreta Dveri Boško Obradović boravio je u Vranju gde se sastao sa predstavnicima lokalnih opozicionih stranaka. On je održao konferenciju za medije Saveza za Srbiju ispred zgrade Skupštine grada. Nakon toga Obradović se uputio ka zgradi koja se nalazi pored rekonstruisanog pozorišta Bora Stanković. Na zidu zgrade, na ceradi na kojoj piše Trg Republike, zalepio je nalepnicu Trg laži Aleksandra Vučića i zatim crvenim sprejem ispisao reč bojkot. Ova cerada pokriva deo fasade tog zdanja hotela koji se nalazi u procesu restitucije, tako da je na taj način lider pokreta Dveri oštetio jedan njen deo.